Hrvijen, treba penzije stići, kako nema onoga poštara, brete. Nikad ga ovako nema kakaj treba. Nema ga, treba penzije doći. A gdje Bog mu ne do? On će mu negdje ispast oni moji hudi 150 maraka da ga ubijem. Nama. Čini mi se kao da je neko zvonio. A nije. A gdje je Bog mu dao? Majka! Šta je sine, pa da nije penzije daš? Ma nije to, nek imaš šta za jest. Aj, zašto on mene zove? Hajde bješ tamo. Kako na majka? Vidim. Još ide. Malo Tegić, je straj. Učini mi se kao da je neko upozvonio. Majka, stigla penzija. Jel penzija došla? Jes, Boga. Pa gdje si ti dosada? Evo mi, brete. Ja čekam vas da kažeš ti do... Hajde, nemoj se sve za tebe. Hajde. Oni kolača u njih. On svega ima za tebe, hajde.